taj dan u Lajkovcu i Vašar i Vajdan, da ne bi razdvajali građane i na Kolubari i u Lajkovcu, tako da smo pomerili naš događaj za 6. jul, gdje organizujemo dva takmičenja u pecanju na plovak, jedno takmičenje za kategoriju seniora koje počinje u 8 časova i jedno takmičenje u kategoriji pionira koje počinje u 9 časova. Pored navedenih takmičenja organizujemo i to takmičenje u kuvanju riblje čorbe koje počinje u 10 časova.